Pozdrav dragi gledatelji, evo do sada nisam snimao možda otvaranje ovakvih obroka, ali ispred mene je jedan koji sam nedavno nabavio, već sam prije isprobao nešto od ovih proizvoda, pa idemo otvoriti i vidjeti što imamo unutra. Kada govorimo o samom obroku, Realov obrok, meni 17, 1300 kilokalorija, vidimo da sastav unutra je jedan obrok, znači bolognese, čokolada, proteinska pločica, nešto sušenog voća, jedno energetsko piće, maraminca za dezinfekciju, kava i žvakaća guma. Mal, kompaktan obrok, ovdje stoji da je nekih 300 grama u njemu. Snimao sam već jedan video da li uzeti ovako nešto ili samo odabrati neku, da li konzerviranu ili hranu ili već nešto što se priprema sa vrućom vodom. Svakako ovisi nama na izbor. Idemo vidjeti samo kako je ovo zapakirano. Koliko se lako, odnosno teško otvara i kako je zapakirano unutra. Već smo vidjeli po sastavu, znači jedna čokolada, proteinska pločica, kava, maramica za dezinfekciju, jedna žvakaća guma, sam obrok, znači pasta bolognese, vidimo i ovo sušeno voće, te napitak, energetsko piće od limuna.